Medresa u Banjoj Luci, sedma medresa Islamske zajednice Bosne i Hercegovine, otvorena je nakon 80 godina, koliko je prošlo od zatvaranja tokom Drugog svjetskog rata. Današnja medresa je ime dobila po Rejsul Ulemi Islamske zajednice Hafizu Ibrahim Efendi Maglajliću, koji je rođen u Banjoj Luci, a funkciju petog po redu Rejsul Uleme obnašao je od 1930. do 1936. godine. Razgovarali smo sa direktorom medrese Muris Efendijom Spahićem, koji ističe da svojim učenicima nastoje da obezbijede sve što im je potrebno. Ove godine raspisan je konkurs za prijem sljedeće, treće generacije učenika medrese Reis Ibrahim Efendija Maglajlić u Banja Luci i ove godine primamo 18 učenika, jedno mješovito odjeljenje. Što se tiče boravka, života učenika u medresi, odlukom Reisul Uleme školovanje u medresi Reis Ibrahim Efendija Maglajlić je za sve učenike besplatno. Mi smo kazali da ćemo za naše učenike obezbijediti besplatno školovanje, besplatan smještaj u prostorima kojima raspolaže Islamska zajednica, da ćemo obezbijediti nastavna učila, odnosno nastavna sredstva koja su im potrebna u toku školovanja. Medresa se nalazi u bivšoj zgradi muftijstva Banjalučkog. Medresa prati nastavni plan i program drugih medresa u Bosni i Hercegovini. Rok za prijavu i upis kandidata je od 1. do 18. juna 2022. godine. Medresa će objaviti rezultate prijema i upis učenika na web stranici medrese najkasnije 3 dana nakon isteka roka za aplikaciju za prijem učenika. Primljeni kandidati obavezni su preporučenom poštom ili lično dostaviti originalnu dokumentaciju u medresu najkasnije 3 dana od dana objavljivanja konačne liste rezultata prijema učenika u sekretarijat medrese.